Futbaler Vojvodine Mirko Topić je najbolji igrač u pokrajini, a trener trećeplasiranog superligaša TSC-a iz Bačke Topole Žarko Lazetić najistaknutiji je šef stručnog štaba u prethodnoj godini. Plaketa za najbolji fudbalski klub otišla je u vitrine Radničkog i Sremske Mitrovice, dok je za najbolje rezultate u futsalu nagrađena ekipa Vrbaskog Letećeg Holanđanina. Najbolji sportski radnik je prvi čovjek Železničara iz Pančeva Zoran Naunković, dok je najbolji sudija u 2022. godini bio Danilo Nikolić iz Lovćenca. Sigurno da mi puno znači, s obzirom da sam jedan od mlađih igrača iz pokrajine, i ovo će mi biti samo podstrek jedan za dalju budućnost. Sigurno da je to velika čast, zadovoljstvo i satisfakcija i odgovornost za budućnost. Naravno, fudbal je kolektivni sport i želeo bih da se zahvalim pre svega igračima, svom stručnom štabu, klubu i naravno predsjedniku i direktoru kluba što su mi omogućili da radim u ovakvom klubu i da uopšte budem u mogućnosti da dođem do ove nagrade. Svečanost je iskorišćena i kao povod za najavu daljih planova Fudbalskog saveza Vojvodine, među koje spada i izgradnja pokrajinske kuće fudbala. To neće biti megalomanska kuća fudbala, to će biti funkcionalna kuća fudbala sa 2-3 terena, gde će se okupljati svi oni koji se nečim bave, ili mlađe kategorije, prvenstveno struka sudijska, struka trenerska, izvršni odbori. Gledat ćemo, sigurno ćemo voditi računa o ekonomici i uraditi nešto što je u okvirima realnosti. Iz krovne pokrajinske fudbalske organizacije ističu i da su zadovoljni stabilnošću klubova u Vojvodini, koja trenutno ima 4 superligaša, od kojih se 2 bore za evropska takmičenja, kao i 5 prvoligaša.